Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin izjavio je danas da poštuje odluku premijera Aleksandra Vučića da se ne ide na vanredne parlamentarne izbore, ali da smatra da je izbore trebalo raspisati. Konačnu odluku donosi onaj koji ima najveću podršku građana. Premijer ima 54% podrške i dvotrećinsku većinu u parlamentu. Njegova je zadnja i ja ću tu odluku poštovati, rekao je Vulin novinarima u Palati Srbija. On je dodao da tom odlukom nije razočaran, ali da i dalje misli da je trebalo ići na izbore. Upitan šta će se dešavati do eventualne odluke o izborima za nekoliko meseci, s obzirom da je kao jedan od razloga za raspisivanje navođena loša atmosfera u društvu, Vulin je rekao da se u politici nikada ne može predvideti šta će se dešavati. Direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je danas da će zajednica srpskih opština biti formirana, a da će država Srbija nastaviti da finansira svoje institucije u pokrajini. Đurić je novinarima rekao i da ovo što se trenutno dešava u pregovorima ne znači da je prestala obaveza Prištine, koja mora najhitnije da usvoji izvršnu uredbu o principima za uspostavljanje zajednice srpskih opština. On je posle sednice Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, na čijem je dnevnom redu bio izveštaj o pregovorima Beograda i Prištine, a koja je bila zatvorena za javnost, naglasio da je svako dalje odugovlačenje Prištine u vezi toga neprihvatljivo. Prelazimo na lokalne teme. Danas je opštinska stambena agencija Stara Pazova konkurisala za izgradnju još jednog objekta za zbrinjavanje izbeglih i prognanih lica. U pripremi protoprojekta 6. regionalnog stambenog programa koji se realizuje na teritoriji Republike Srbije, Staropazovačka stambena agencija, prema rečima direktora Miroslava Jovanovića, ponudila je lokacijske uslove u Fruškogorskoj ulici, gde je već planirana izgradnja dve lamele. Osim stanova za zaštićene kategorije, predviđena je izgradnja stanova za prodaju pod povoljnim uslovima. U 2015. godini na ime povraćaja PDV-a za kupovinu hrane i opreme za bebe država je isplatila skoro 333 miliona dinara, a zahtevi se podnose dva puta godišnje od 1. do 15. februara i od 1. do 15. jula. Ovo pravo ostvaruje se na osnovu pismenog zahteva organizacionoj jedinici Poreske uprave na čijem području podnosilac zahteva ima prebivalište, koji se podnosi na obrascu koji se može naći na sajtu Poreske uprave. Odbojkašice Jedinstva su u subotu na svom terenu pobedile ekipu MD Zrenjanin sa 3-1 u setovima na otvaranju Vine Štediša Superlige, a odbojkaši Jedinstva su također zabeležili pobedu u prvom kolu Prve lige Srbije, savladavši na svom terenu ekipu VA 014 iz Valjeva sa 3-0 u setovima. U 10. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Radničkog pobedili su Novi Pazovi Borac iz Sakula sa 1-0, Dunav je u Starim Banovcima sa Vršcom igrao 1-1, a Omladinac iz Novih Banovaca je u Temerinu protiv Sloge također igrao 1-1. Fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove pobedili su u 10. kolu Novosadsko-Sremske lige LSK u Laćarku sa 3-0, a Sremac i ŽSK i Žablja u Vojki su igrali 1-1. U 10. kolu Sremske lige Hajduk 1925 Podunavac pobedio je u Belegišu Donje Petrovce sa 6-0, a Jadran je u Golubincima savladao OFK Brestač sa 4-0. Vreme sutra pretežno oblačno i hladnije sa slabom kišom. Krajem dana i tokom večeri prestanak padavina. Duvaće umeren, povremeno i pojačan severozapadni vetar. Minimalna temperatura 9, a najviša dnevna 13 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.